Lijep pozdrav, dragi učenici. Nastavljamo sa razdobljem realizma i danas se bavimo francuskim realizmom, odnosno njegovim najznačajnijim predstavnikom Honorom de Balzacom, koji je napisao poznati roman Otac Gorio. Na samome početku zamolila bih vas da pokušate sami preko Hrvatske enciklopedije na internetu pronaći što je više moguće podataka o samome životu i književnom radu Honora de Balzaca. I isto tako, na temelju ovih fotografija iz vaše čitanke, koje možete vidjeti na slajdu, isto tako napišite u svoje bilježnice nakon Balzacova života što očekujete od ovoga romana. Potom možete usporediti svoje odgovore s onima koje ćete vidjeti na slajdu. Honor de Balzac rođen je 1799. godine, a umire 1850. On je naime francuski pripovjedač rođen u Parizu u građanskoj trgovačkoj obitelji. Upisao je studij prava, ali ga je napustio i posvetio se profesionalnom pisanju, koje je tada bila nesigurnom egzistencijom. Zapao je u velike dugove i zbog materijalnog položaja morao je pristajati na kompromise, pa je tako godinama u novinama objavljivao romane, i to u nastavcima, za zabavu širokog kruga čitatelja, a usporedo s time pisao je romane u kojima kritički pristupa društvu svojega vremena i upućuje na probleme nedostatka morala, na licemjerje, manipulaciju itd. Kao što je to bio Molière u 17. stoljeću, Balzac je istovremeno i kroničar, odnosno čovjek koji bilježi pojave svojega vremena, ali istovremeno i kritičar. Dakle, predstavnik je i kritičkoga i socijalnog realizma u književnosti. Također, Balzac je ostavio ogromnu galeriju od 2000 likova, napisao je oko 90 romana i oko 45 drama. Iz njegovih romana vidimo lice i naličje pariškog života i oštru kritiku tadašnjega francuskog društva. Što se tiče naziva ljudska komedija, Balzac je većinu svojih djela objedinio upravo pod tim nazivom, a naslov je poveznica s djelom Dante Alighierija, i to božanstvena komedija. Naime, u oba dijela prikaz je suvremenog društva kao svijeta u malome, odnosno svijeta u cjelini. Međutim, dok Dante u obliku alegorije iznosi tezu o putu do spoznaje uz pomoć razuma, Balzac u dijelu ne nudi rješenje problema, već ironično ukazuje na aktualne pojave svojega vremena. Dakle, tu imamo teme poput mladih ljudi, željnih uspjeha koji pristaju na sve i odustaju od svojih ideala, imamo kćeri koje iskorištavaju oca koji im je podredio svoj život, bivši kriminalac postaje šef policije itd. itd. Također, ljudska komedija je podijeljena u tri dijela: analitičke studije, filozofske studije i studije društvenog života. Što se analitičkih studija tiče, to su načela koja upravljaju čovjekovim životom. Što se filozofskih studija tiče, to su okolnosti koje uvjetuju čovjekov život. A što se tiče studija društvenog života, to su rezultati, odnosno posljedice tih okolnosti. I inače dijele se u prizore iz privatnog, pariškog, političkog, vojničkog, provincijskog i seoskog života. Ljudska je komedija sastavljena od 80-ak romana povezanih likovima, a Balzac ju nažalost nije uspio završiti zbog prerane smrti. Najpoznatiji su romani iz ljudske komedije Otac Gorio, Eugène Grandet, Izgubljene iluzije, Sjaj i bijeda kurtizana. Roman Otac Gorio pripada studijama društvenog života, odnosno prizorima iz privatnog života. U središtu je romana Problem društvenog uspjeha, Eugène de Rastignac, Obiteljski odnosi, Gorio, te Pitanje morala, kod Votrena. Roman izlazi 1834. godine, a radnja se događa u pansionu gospođe Vauquer, koji se nalazi u najbjednijem dijelu Pariza. U pansionu je 7 stanara, a posebno se izdvajaju već navedena trojica, Gorio, Rastignac i Votren. Što se tiče romana Otac Gorio, to je roman s tri temeljne fabule. Prvo, bolesna očinska ljubav starca Gorioa, drugo, težnja za uspjehom mladoga Rastignaca, treće, sudbina odbjegloga robijaša Votrena. Glavni su motivi romana novac kao pokretač radnje, bolesna očinska ljubav, želja za uspjehom, moralna izopačenost društva, te zločin, ljubav i smrt. Također,
To je socijalni roman koji daje sliku francuskog društva u prvoj polovici 19. stoljeća, a radnja počinje 1819. godine. Likovi su uz već navedene također još i Kutir, Viktorina Toifer, Poiret i Michonneau. Također tu imamo i Goriotove kćeri Anastasia de Restaud i Delphine de Nucingen. Što se tiče Goriotova propadanja u društvu, on je tvorničar tjestenine koji se obogatio sumnjivim poslovima. On naime ima novca, ali ga nakon udaje svojih kćeri i smrti žene, Zetovi ne želi primiti u kuću, te on dolazi u pansion Vauquer. Smješta se u najbolji dio pansiona, ali ga kćeri nemilosrdno iskorištavaju i na kraju potpuno siromaši. One ne mare za njega, čak ni onda kad je teško obolio, i stoga on umire, a troškove pogreba plaćaju stanari pansiona. Na njegov pogreb kćeri šalju prazne kočije sa slugama. Goriot pomaže Rastignac, ali nakon starčeve smrti on ne odustaje od svoje namjere ulaska u visoko pariško društvo. Goriot previše voli svoje kćerke i njihovu ljubav pokušava kupiti novcem, što ga dovodi pak na prosjački štap, a kada nema više što za ponuditi, on umire. Ne cijene se ni ljudski osjećaj, ni obiteljska povezanost i cijeni se samo novac, slava i moć. Odnos kćerki, osim što je jako loš, one obje imaju ljubavnike koje moraju uzdržavati. Što se tiče Rastignacove želje za uspjehom, on dolazi na studij prava, ali uz to želi prodrijeti u visoke društvene krugove. Shvaća da mu je zato potrebno dobro zaleđe, a ujedno i bogata ljubavnica. Njegova rođakinja koja mu svemu pomaže, vikontesa de Beauséan, savjetuje mu da bude nemilosrdan, proračunat i hladan. I ona je naime doživjela tešku sudbinu, ostavljaju ljubavnik te ona napušta Pariz i povlači se iz javnog života. Što se tiče sudbine objeglog robijaša Votrena, on dobro poznaje lice i naličje pariškog društva. Pariško društvo također naziva kaljužom i smatra da ako čovjek želi uspjeti, mora biti nemilosrdan, iskorištavati druge i ne pokazivati osjećaj. Pariško društvo prikazuje kao društvo izokrenutih vrijednosti gdje mane postaju vrline. Na samome početku romana imamo opis pansiona gospođe Vauquer. Pansion je prikazan kao vrlo trošna zgrada, naravno sa trošnim sobama i pokućstvom. Naime, prizemlje čini salon spojen s blagovaonicom, soba je prljava i u njoj se nalazi slika gozba koju je Kalipsa priredila Odisejevu sinu. Također je tu kamin s vazama i urom, osjeti se vonj sobe, a pasionski zrak prikazan je kao vlažan i ustajao. Blagovaonica je drvena i prljava, boce okrnjene, ubrusi prljavi, stol masan, pokućstvo vrlo staro i to dakle znači da vlada bijeda bez poezije u doslovnom citiranom dijelu iz romana. U ovome prikazu uporabljena je realistička metoda. U 7 ujutro mača gospođe Vauquer počne skakati po ormarima, a udovica Vauquer također je prikazana kao i sami taj njezin pansion. Dakle, ona je bucmasta, ima staro lice, nos kao papigin kljun, oronula je kao i pansion, ima oko 50 godina, liči na sve žene koje je pogodila nesreća. Staklenih je očiju, a stanari govore da je u dubini duše vrlo dobra. Dakle, tu se prostor izjednačava sa samom vlasnicom, odnosno udovicom Vauquer. Dakle, sami taj pansion gospođe Vauquer prikazan je u nekoliko dijelova. Dakle, u prizemlju imamo salon i blagovaonicu. Na prvom katu nalazi se gospođa Vauquer i Kutir, kao i njena nećakinja Viktorin. Potom na drugom katu imamo Poiret i Votrena, a na trećem katu nalaze se Eugène de Rastignac, Goriot, gospođica Michonneau te ptice selice, dakle stanari koji su samo privremeno u tome pansionu, a u potkrovlju nalazi se posluga. Na slajdu možete također vidjeti ilustraciju gospođe Vauquer te ilustraciju Rastignaca i Votrena. Potom pročitajte ulomak iz čitanke na stranici 162. pa odgovorite na postavljena pitanja. Opišite like žena de Rastignaca na temelju pročitanog ulomka, što je potaknulo njegovu ambiciju, kojim je putem odlučio krenuti prema uspjehu i odobravate li njegov naum.
Molim vas da nakon toga vidite, odnosno usporedite svoje odgovore s onima koje ćete vidjeti na slajdu. Eugène de Rastignac tijekom prve godine nije morao puno učiti pa je uživao u nasladama Pariza. Citiram, student nema baš mnogo vremena ako želi upoznati repertoar svakoga kazališta, proučiti izlaze iz pariškog labirinta, saznati sve o običajima glavnog grada, naučiti njegov jezik. Student se još oduševljava i ludorijama koje mu se čine kao nešto veličanstveno. Rastignac u svemu postaje zreliji i širi svoj životni obzor. Imao je dva brata i dvije sestre, tetku, majku i oca. Žive na malome gospodarstvu Rastignaca. Rastignacova obitelj i roditelji puno štede kako bi njemu poslali novac, a tetka de Marsillac mu pomaže. Ona šalje pismo vikontesi gospođi de Beauséant koja će pomoći Rastignacu da se vine u više slojeve pariškoga društva. I to čini tako što će ga pozvati na sutrašnji bal. Potom pročitajte ulomak iz čitanke na stranici 163. pa odgovorite na postavljena pitanja. Koje savjete daje Rastignacu vikontesa de Beauséant? Te komentirajte iste te savjete iz perspektive suvremenog čitatelja. Nakon što učinite to, dakle nakon što odgovorite na postavljena pitanja, molim vas da svoje odgovore usporedite s onima koje ćete vidjeti na slajdu. U ulomku dva posjeta možemo vidjeti vikontesine savjete Rastignacu. Ona mu kaže što hladnije budete računali, bolje ćete uspjeti. Ona mu savjetuje da treba imati pokraj sebe mladu, bogatu i uglađenu ženu i ne pokazivati svoje osjećaje. Naime, Goriovoj kćeri, jedna su drugoj suparnica, Delfin bi htjela u salon vikontese de Beauséant, zato gospođa de Beauséant daje ženu savjet da se s njome upozna i dovede k njoj kad bude više svijeta. Delfin će ga obožavati kao i njezine prijateljice suparnice. Nakon što ste pročitali ulomke iz čitanke, molim vas da se prisjetite svoje lektire Zločin i kazna i glavnog lika Rodiona Romanovića Raskolnikova, pa zato pokušajte usporediti njegov lik s likom Eugène de Rastignaca iz romana Otac Gorio. I to na temelju njihovih ideja, dakle oni su monomani, pa prikažite kakav je lik, kakva je ideja Rastignaca, a kakva ideja Raskolnikova. Prikažite ih također, odnosno usporedite ih na temelju njihova društvenog statusa, odnosa prema društvu u kojem se nalaze, vezama koje ostvaruju, te njihova razvoja od početka do kraja romana. Nakon što to učinite, molim vas da mi pošaljete svoja rješenja. To bi bilo sve za sad, dragi učenici, vidimo se u sljedećoj video lekciji i šaljem vam lijep pozdrav!